Rada Žugić, direktorka Centra za socijalni rad Stara Pazova, podnela je ostavku nakon požara koji se dogodio 10. novembra u Vojki, kada su stradale dve osobe. Prvo da izjavim saučešće porodicama koje su stradale 10. novembra u Vojki. Ova ostavka je moj moralni i lični čin, bez obzira što tužilaštvo je utvrdilo da nema krivice ni moje, ni mojih saradnika u centru. Ponosna sam na svoj tim koji je u proteklih 8 godina od ove ustanove napravio jedan od najvećih centara za socijalni rad u Srbiji, o čemu svedoče ne samo priznanja, nagrade. Mi smo jedini u Vojvodini od centara koji je dobio nagradu Milica Tomić. Imamo armiju zadovoljnih korisnika, pružalaca usluge socijalne zaštite i veliki broj partnera i saradnika na mnogobrojnim aktivnostima i projektima, rekla je između ostalog Rada Žugić na konferenciji za medije. Ova ustanova u posljednjih 8 godina u saradnji sa lokalnom samoupravom, pokrajinskim i republičkim organima sprovela je brojne projekte kao što su Učimo za život, posvećen hraniteljstvu, Moj kutak u gradu, gdje su u fokusu osobe sa invaliditetom, unapređenje stanovanja Roma u opštini Stara Pazova, ali i projekte posvećene vršnjačkom nasilju u školama, kao i prisustvo socijalnog radnika u školama. Zahvaljujući projektu Starajmo se zajedno, koji je namenjen starateljskoj zaštiti odraslih i starijih lica, u saradnji sa lokalnom samoupravom nazire se rješenje ovog sve većeg problema. Svi ti projekti su bili namenjeni preteča razvoja centra lokalnih usluga, gde je naša opština i kupila objekat koji će u sledećoj godini biti sređivan za prihvatilište osoba, starih, mladih, koji se nađu u skitnji, u određenim neprijatnim životnim situacijama, koje mi do sada nismo mogli da smeštamo. Morali smo da vozimo u Beogradu prihvatilište koje nije prihvatalo naše građane i u Novi Sad koje također nije prihvatalo naše građane. Ovaj dogovor je protekao pre 8 godina kada sam ja kao inicijator direktora okupila sve direktore centara Srema. Konstatovali smo da u Sremskoj Mitrovici postoji sigurna kuća, a onda smo se zajednički dogovorili da nam je svima problem prihvatilište za osobe koje mi noću nađemo i policija nas pozove da ih smestimo. Mi nemamo gdje da ih smestimo, nego to prihvatilište koje je prihvatila naša opština i kupila tu kuću. Također su poboljšani uslovi rada stručnih radnika centra koji su prepoznati u Srbiji kao nosioci novina. Zahvalivši se na saradnji svojim saradnicima i podršci lokalnoj samoupravi, direktorka Rada Žugić je također objasnila da se ova ustanova suočila sa velikim brojem predmeta. Centar je ovih 8 godina imao 32.000 predmeta. Je prošao kroz centar gdje je 10% bilo žalbi upućenih pokrajinskim, republičkim organima, našeg ministarstva naravno, zaštitniku građana pokrajinskom, zaštitniku građana republičkom. Centar može da se pohvali da ni jedna od tih žalbi nije konstatovano da je centar radio u nesaglasju sa zakonima, odnosno propisima i stručnim radom. Osim brojnih projekata, Centar za socijalni rad je organizovao skup svih centara Srema kao i povezivanje brojnih institucija u opštini, policije, doma zdravlja, lokalne samouprave, škola i drugih organizacija u cilju bolje socijalne zaštite naših građana.